Rođestvo Hristovo, Božić, rođestvo Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista, a kad se navrši vrijeme, posla Bog Sina svojega jedinorodnoga, da spase rod ljudski, i kad se ispuni 9 mjeseci od blagovesti koju javi arhangel Gabriel presvetoj devi u Nazaretu govoreći, raduj se blagodatna, evo začećeš i rodit ćeš sina i nadjeni mu ime Isus. U to vrijeme iziđe zapovest od kesara Avgusta da se popiše sam narod u carevini Rimskoj. Shodno toj zapovesti trebaše svako da ide u svoj grad i tamo se upiše. Zato Josip pravedni dođe s presvetom devom u Vitlejem, grad Davidov, i roboje behu od carskog kolena Davidova. Pa kako se u taj maleni grad sleže mnogo naroda radi popisa, ne mogoše Josip i Marija naći konaka ni u jednoj kući, zbog čega se skloniše u jednu pećinu ovčarsku, gde pastiri ovce svoje zatvaraku. U toj pećini, a u noći između subote i nedelje, 25. decembra rodi presveta deva spasitelja sveta, Gospoda Isusa Hrista, i rodivši ga bez bola, kao što ga je i začela bez greha, od duha svetoga, a ne od čoveka, ona ga sama povi u lanene pelene, pokloni mu se kao Bogu i položi ga u jasle. Potom priđe i pravedni Josip i on mu se pokloni kao božanskom plodu devičanske utrobe. Tada dođeše i pastiri iz polja, upućeni od angela Božjeg i pokloniše mu se kao Mesiji i Spasitelju. I čuše pastiri mnoštvo angela Božjeg gde poju, slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. U to vrijeme stigoše i 3 mudraca s istoka vođeni čudesnom zvezdom, sa darovima svojim, zlatom, livanom i izmirnom, i pokloniše mu se kao caru na carevima, i darivaše ga darovima svojim. Tako dođe u svet onaj čiji dolazak bi prorečen od proroka. Rodi se onako kako bi rečeno, od prečiste deve, u gradu Vitlejemu, od kolena Davidova po telu, u vreme kada više ne beše u Jerusalimu cara od roda Judina, nego carovaše Irod tuđin. Posle mnogih svojih praobraza i nagoveštanja i zaslanika i vesnika, proroka i pravednika, mudraca i careva, najzad se javi on, gospodar sveta i car na carevima, da izvrši delo spasenja ljudskog, koje ne mogoše izvršiti sluge njegove. Njemu neka je večna slava i hvala. Amin.